Dobra vest za građane. Predsjednica vlade Ana Brnabić najavila je danas povećanje plata u javnom sektoru i povećanje penzija za 12,1% od 1. januara, navodeći da će plate i penzije rasti značajno više nego inflacija. Brnabić je gostujući na Prvoj poručila da smo bez ikakvih najava restrikcije ušli bezbedni u ovu tešku zimu, kontinuiranim rastom plata, penzije i minimalca. Kontinuirani rast plate, penzije i minimalca smo ostvarili tako što smo preuzeli na sebe, odnosno da se plaća iz budžeta, podigli smo neoporezivi deo dohotka, na taj način smo smanjili porez i taj trošak preuzeli na sebe, istakla je Brnabić. On je pričala o situaciji sa Rusijom i uvođenjem sankcije, navodeći da je predsjednik Srbije Aleksandar Vučić predvideo još u februaru situaciju koja se trenutno dešava, te zaključak Saveta za bezbednost Srbije ostao neizmenjen već 9 meseci.